Poštovane gledateljice, poštovani gledatelji, dobra večer. Zajedno smo u još jednoj cenzuri u produkciji Udruge za promicanje ljudskih prava i medijskih sloboda Cenzura Plus. Večeras u našoj emisiji razgovaramo o statusu civilnog društva u Hrvatskoj, a o toj temi večeras razgovaramo s našom gošćom. U studiju je s nama magistrica znanosti Slađana Novoti, kodirektorica Udruge Smart i predsjednica Savjeta za razvoj civilnog društva. Dobra večer, Slađana, i hvala što ste došli u cenzuru. Dobra večer i vama, hvala vam što ste me pozvali. Evo, odmah na početku možda bi bilo zgodno predstaviti Udrugu Smart. Iz koje dolazite, to je Udruga za razvoj civilnog društva. Evo, kažite čime se bavi. Pa evo, Udruga za razvoj civilnog društva Smart ima dva ureda, to je riječki i zagrebački ured. Mi već 11. godinu, evo mogu reći, se bavimo obrazovanjem odraslih, odnosno edukacijom u području neprofitnog menadžmenta. Mi razvijamo civilno društvo na način da osnažujemo udruge, odnosno izgrađujemo njihove kapacitete, tako da se mogu nositi sa svojim svakodnevnim organizacijskim, da tako kažemo, problemima i da mogu obavljati svoje redovite funkcije, a to je da mogu pružati određene socijalne usluge, zdravstvene usluge, usluge u području zaštite okoliša, prirodnih dobara i sl. Evo, vi radite na edukaciji i na treningu. Recimo, koji su to, ako neka udruga recimo zatraži vaše usluge, na koji način vi to pružate? Kako? Mi pružamo naše usluge, mi sami pišemo projekte. Znači, mi smo netko ko prolazi isto ono što svaka udruga prolazi. Pišemo projekte, provodimo aktivnosti, radimo određeni monitoring, pratimo aktivnosti i sl. A ako netko želi unaprijediti na taj način svoj rad, mi možemo s njima odraditi edukaciju, odnosno napraviti edukaciju, trening, kako mi to nazivamo, ili konzultacije. To su različite teme koje ljudi žele, iz kojih žele edukaciju, odnosno trening. Recimo, pisanje prijedloga projekta koje je jako aktualno, pogotovo u smislu europskih fondova. Pa malo kasnije ćemo o tome, stvarno, to je jedna vrlo važna tema. Evo, recite dalje, oprostite. Imamo provođenje, projektni menadžment, temu, zatim prikupljanje sredstava koja je zapravo prevažna tema za udruge, jer i sami znamo da udruge moraju 100% svojih sredstava iz kojih se provode svoje aktivnosti, moraju iznaći negdje drugdje. Bilo da su to međunarodni ili domaći donatori ili ne znam, iz poslovnog sektora, tako da su to teme kojima se mi bavimo. Jednako važna je tema za nas i menadžment volontera i razvoj volontiranja, ali u sklopu Smarta mi imamo volonterski centar u Rijeci i evo sad u susret 5.12. koji je dan volontera, a jednako tako i u susret 2011. godini koja će biti Europska godina volontiranja. Tako da i na tom području promoviramo i razvijamo volonterstvo kao jednu jako važnu vrijednost u civilnom društvu i u društvu uopće. A recite, koliko dugo zapravo Smart djeluje? Smart je evo osnovan 1999. Mi smo sada u 11. godini, odnosno 11. godina kako radimo. Koliko vas ima zapravo? Koja je razina profesionalne, recimo ta neka profesionalna razina u kojoj... Pa za Smart govore da smo mi vrlo profesionalni u svom radu i da ne trebamo biti udruga, nego trebamo biti nekakva firma. Što je po meni potpuno krivo tumačenje u smislu da postoji ta, ja bih rekla, predrasuda da udruge ne mogu biti profesionalne, odnosno da ne mogu zapošljavati ljude, da ne mogu imati organizaciju koja je strukturirana sa pravilnicima, sa određenim procedurama donošenja odluka, komunikacije i sl. Udruge jednako kao i profitni sektor mogu biti vrlo profesionalni. Mi zapošljavamo 5 ljudi, odnosno 5 osoba na puno radno vrijeme i imamo širok spektar vanjskih suradnika, volontera i sl. Organizirani smo, mogu reći, na jednoj visokoj razini, ali je to nešto što zaista u jednom ozbiljnom radu udruge, jednom kontinuiranom radu je jako potrebno. Tako da mi pokušavamo zapravo podići i tu profesionalnost i drugih udruga koje žele razviti. Međutim, jednako tako podržavamo i civilne inicijative, odnosno nekakve neformalne grupe građana koji žele
žele ostati na toj razini, koji žele ostati na nekakvoj bazi gdje se oni susreću kada oni žele, volontiraju većinom, tako da podržavamo zapravo raznolikost u civilnom društvu. Evo, upravo ste rekli, usmjeravate se prema civilnom društvu, međutim, na neki način mi se čini da bi vaše usluge mogli zatražiti recimo i tijela regionalne i lokalne samouprave. Je li imate kontakte s njima, je li imate tu suradnju recimo? Kako ne. Mi jako puno surađujemo sa jedinicama lokalne samouprave i regionalne samouprave, znači i sa općinama i gradovima i županijama. Smart do sada je radio sa nekoliko, vrlo ozbiljno sa nekoliko gradova. Ja mogu reći da Smart u Rijeci... Možete nam dati neke primjere? Da. Evo, grad Rijeka, mogu spomenuti grad Rijeka, grad Kutina, grad Novska, Primorsko-goranska županija. Znači, to su sve jedinice lokalne, zapravo i regionalne samouprave koje su zatražile našu pomoć u boljem funkcioniranju, odnosno u susret i upoznavanju sa Europskom unijom, sa pisanjem prijedloga projekata i zapravo izgradnji kapaciteta djelatnika tih jedinica lokalne i regionalne samouprave kako bi mogli biti u mogućnosti i sami pisati projekte i provoditi projekte kako bi osnažili svoje odjele ili svoj grad. Mogu reći da jednako tako i radili smo i sa Sisačko-moslavačkom županijom. To je bio jedan veliki rad sa vijećnicima u lokalnim općinama. To je bio jedan i težak zapravo rad, jer vrlo malo ljudi koji ulaze u politiku, to nije prirođeno zapravo uloga vijećnika. Postoje različite uloge koje vi morate biti, i donosioc odluka, i vođa, i pregovarač, tako da je to nešto što se treba naučiti. Stoga edukacija je vrlo potrebna i Smart pruža to. Evo, kada smo na toj temi, kako su ljudi recimo reagirali na vaše savjete, na znači tome čemu ste ih pokušali naučiti? Da, pa bilo je... Vijećnici. Da, vijećnici. Bilo je jako zgodnih situacija i jako simpatičnih situacija. Mogu reći da većinom u tim manjim mjestima Sisačko-moslavačke županije su vijećnici uglavnom muškarci. Tako da kad bi kolegica i ja došle na radionicu, prvo bi bio jedan zapravo malo, kako bih rekla, jedno nepovjerenje prema nama, možda i kao prema ženama, ali jednako tako i kao osobama koje su došle sad nešto predstaviti. Međutim, sve se to, mogu reći da su sve radionice bile vrlo uspješne, svi vijećnici su vrlo pozitivno reagirali. To je, ja mislim da je bilo negdje oko 223 vijećnika koja su bila educirana, čak iz poglavarstva i predstavnika nekakvih stranaka. Znači, uz tu nekakvu početnu možda nesigurnost koju su oni pokazivali, u smislu što mi njih možemo naučiti, mislim da su rezultati bili izvrsni i oni su sami rekli da su se osnažili osobno, ali isto tako i kao vijeće. Nadalje, evo, ja sam vas malo prije prekinila, ali mislim da je to vrlo važna tema. Naime, evo, nama je već nekoliko godina zaista dostupna velika sredstva iz fondova Europske unije u ovom predpristupnom periodu. Recite mi, u koliko mjeri, jel imate neke primjere koliko ste pomagali jedinicama lokalne i regionalne samouprave i recimo organizacijama civilnog društva? Koliko smo uspjeli tih sredstava povući? Da, mnogi naši projekti su bili usmjereni upravo na to da izgrađujemo kapacitete i organizacija civilnog društva, znači da ih učimo kako povući sredstva, kako pisati projekte za fondove Europske unije, ali jednako tako uključivali smo i jedinice lokalne samouprave i regionalne samouprave. Znači, oni su zajednički učili kako stvoriti jedan partnerski projekt. Vrlo važno za sve fondove Europske unije, odnosno uopće za projekte Europske unije, jest partnerstvo. Tako da kada radimo edukacije, radimo znači, povezivanje sektora. Što se tiče evo, nekakvih primjera dobre prakse, mogu napomenuti grad Rijeku opet u kojoj smo radili, gdje je odlukom poglavarstva donesena, znači nešto što je prepoznato u samom gradu, da se trebaju izgrađivati kapaciteti njihovih djelatnika i napravili smo projekt u partnerstvu s njime i educirali
sve njihove djelatnike, odnosno njihove odjele i različite organizacije civilnog društva i jedan od rezultata je bilo to da je prošlo nekakvih 5 do 10 projekata na fondovima Europske unije, odnosno da su povukli sredstva za Primorsko-goransku županiju. Generalno u Hrvatskoj povlačenje sredstava iz EU fondova ne može se reći da je najuspješnije. Znači, postoje ti svijetli primjeri gdje su jako aktivne i županije i regionalne agencije i jedinice lokalne samouprave u pisanju projekata, u procjenjivanju potreba što njihovoj zajednici zapravo treba, za što pisati projekt. Međutim, generalno ja bih rekla da Hrvatska nije najuspješnija u povlačenju sredstava. Neki podaci možda govore PHARE 2006. To je jedan od pokazatelja da je povučeno nekakvih 85%, recimo za ISPU. To vam je vezano uz infrastrukturu, otpadne vode, kolektore i slično. To je bilo negdje do 40% iskorišteno, dok za SAPARD, to je vezano uz poljoprivredu, je bilo vrlo malo iskorišteno, negdje oko 36%. Europska unija smatra sve što je ispod 40% povučenih sredstava smatra neuspješnim. Što, evo, govori o tome, imamo sad novu priliku sa IPA-om, znači novim predpristupnim programom i naravno imamo veliku priliku i velika sredstva u drugim fondovima, znači kohezijski fondovi, strukturni fond, zatim Europski socijalni fond, fond za regionalni razvitak. Znači, to su sve veliki fondovi sa velikim sredstvima planiranim za 2007. do 2013. i za Hrvatsku i onda od 2013. do 2020. To je novo proračunsko razdoblje za Europsku uniju, gdje Hrvatska se jednostavno treba snaći i organizirati bolje. A recite mi što je razlog, evo možda vi možete procijeniti, što je razlog da gradovi i županije recimo nemaju dostatne kadrove koji su spremni procijeniti potrebe, kao što ste rekli, i napisati takve nekakve smislene projekte, vrlo često se na tome pada. Da, interesantno pitanje, zapravo iz moje nekakve perspektive. Ja mislim da je Hrvatska i sve županije imaju određene strategije. Vrlo smo dobro strateški potkovani, kako bi se reklo. Vrlo smo optimistični u tome. Međutim, vrlo malo se primjenjuje od tih strategija, odnosno vrlo malo se gleda što je ovo što ste rekli. Procjena potreba u zajednici, to je osnova da vi znate što vašim građanima, u županiji ili u gradu ili općini treba. I prema tome onda pišete određene projekte, odnosno tražite određena sredstva. Druga stvar je znači ta procjena potreba i poznavanje potreba u zajednici. Mislim da je jedan od velikih izazova zbog čega se dešava manja zapravo uspješnost, a druga je podkapacitiranost koju ste vi rekli, da jednostavno nema ljudi u lokalnoj samoupravi, odnosno regionalnoj samoupravi koji bi to mogli raditi, jer jednostavno nisu educirani po tom pitanju. Odnosno, ljudi nam se često na radionicama žale koji dolaze ili iz županije ili iz grada ili općine na radionicu da se njima dodaje posao. Znači, pored njihovog redovitog posla koji oni obavljaju, oni moraju još se brinuti o projektima. Znači, to je posao koji imaju od 8 do 4 i onda od 4 do 8 se bave projektima, što zapravo nije u redu i nije fair, nego bi trebalo se organizirati zaseban odjel za provedbu projekata. Znači, nekoliko stvari koje su ključne.